Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, na naslov predloga zakona podneli smo amandman koji se odnosi na sistem penzijskog i invalidskog osiguranja. Kao razlog za donošenje navodite i kažete da je osnovni cilj reforme sistema penzijskog i invalidskog osiguranja da je stvaranje uslova za dugoročnu ekonomsku održivost penzijskog sistema koja će obezbediti pravnu sigurnost i odgovarajući socijalni položaj sadašnjih i budućih generacija penzionera. Međutim, ovaj predlog zakona, odnosno ovako zakonsko rešenje, nikako neće omogućiti normalno funkcionisanje penzijskog sistema. Usklađivanje penzija koje predlažete, odnosno način usklađivanja penzija, teško da može da opstane na ovakav način, jer ne postoji zakonska obaveza za usklađivanje penzija. Takođe, ne postoji ni jasna formula za to usklađivanje. Sve ovo može samo negativno da se odrazi na predvidivost penzijskog sistema. Takođe, kao primetbu naveli bi da je i što je krajnje nedopustivo jeste to da vlada ima da diskreciono odlučuje o uslovima, visini i dinamici isplate novčanog iznosa kao uvećanja uz penziju, što je ovim predlogom zakona predloženo članom 37. Zato je najbolje da ovaj predlog zakona povučete iz procedure i da se donese jedan potpuno nov zakon kojim bi se napravio red u sistemu penzijskog i invalidskog osiguranja.